Na stadionu fudbalskog kluba Mačva iz Bogatića odigrana je prijateljska utakmica humanitarnog karaktera između fudbalske selekcije Mačvanske srednje škole i reprezentacije sastavljene od igrača opštinske i međuopštinske lige. Organizator je bila humanitarna organizacija Zlatno srce iz Bogatića koja je ovu akciju sprovela u saradnji sa Mačvanskom srednjom školom. Prvi put smo ovakvu akciju organizovali pre godinu dana i smatramo da ovo treba da postane tradicija u našoj opštini. Drago nam je da su se deca odazvala, drago nam je što možemo da pomognemo nekom. Dakle, pre svega ova akcija je za osmoro socijalno ugrožene djece iz Mačvanske srednje škole. Đački parlament srednje škole već dugi niz godina organizuje humanitarne akcije za socijalno ugrožene učenike, ali i građane opštine Bogatić. Saradnja Zlatnog srca i srednje škole traje već 2 godine, a rezultat su mnogobrojne akcije pomoći. Čovjekoljubive vrednosti naših učenika su i dalje na snazi i dalje traju. Evo, organizujemo ponovo ove godine humanitarnu fudbalsku utakmicu. Jednostavno živimo u svetu gdje je mnogo naših učenika socijalno, ali i zdravstveno ugroženo i mi ćemo gledati kroz ovakav vid aktivnosti da pomognemo najugroženijima od njih. To znači želimo da im kažemo, pre svega i u saradnji sa organizacijom Zlatno srce, da ćemo uvijek biti tu da skrenemo pažnju javnosti na najugroženije. Pred prepunim tribinama stadiona Mačve viđena je kvalitetna fudbalska predstava. Iako je rezultat bio u drugom planu, ipak je viđeno mnoštvo dobrih fudbalskih akcija i poteza mladih, ali i iskusnih igrača koji su članovi opštinskih klubova i fudbalske sekcije škole. Sav prihod od prodatih ulaznica namijenjen je za pomoć socijalno ugroženim učenicima Mačvanske srednje škole.